blagodati koje nam je Allah dao, prva blagodat nakon koje dolazi je drugi je blagodat stvaranja. Allah je naš gospodar koji nas je stvorio. Drugo, kad Allaha zovemo ovim lijepim imenom, kažemo ja Rabbi, mi kažemo hvala ti ja Rabbi što si me stvorio. Pa drugo, hvala ti ja Rabbi održava život u meni. Sve što ima ljekara na ovom je svijetu, ne može ti garantovati sutrašnji dan. Koliko ima ljudi, kazali su im, zdrav si kod rin, jel? Nije poživio doli par dana. Koliko ima ljudi, kazali su, oprostite se, sa njim umrijeće za mjesec, Allah ga poživi 10 godina. Blagodat stvaranja, blagodat održavanja i ova treća blagodat koju kad kažeš ja Rabbi, kad dozivaš Allaha s ovim imenom, gospodaru moj, i kaže ulema, ovo je ime Allaha najbliže prilikom dove. I vidjet ćemo i poslanici i u Kur'anu i uvijek Allaha dozivaju riječima gospodaru dragi, gospodaru moj. Blagodat upute i razboritosti. Jer možeš biti stvoren, možeš živjeti, ali da nemaš upute i razboritosti. Šta je uputa? Kaže, uputa je da budeš na pravome putu u islamu, u dini i imanu, a razboritost je da donosiš odluke u kojima ti gospodar svih svjetova dadne da doneseš onu odluku koja je za tebe najbolja. Ovo Allahu Dželešanuhu ime, Rab, odnosi se i na sve ljude, a i odnosi se na vjernike posebno. Allah je gospodar svih nas. Htjeli mi to priznati ili ne htjeli. Ali vjernik i vjernica su Allaha odabrali, jel, i njemu priznali ono što jesu. Mi smo njemu robovi, on je naš gospodar. I spominje jedna grupa mladića, kaže, sjedili smo zajedno i jedan od njih reče, hajde da spominjemo Allahove blagodati koje nam je Allah dao. Pa jedan od njih reče, hvala Allahu meni i otac i majka u islamu. I klanjaju i golem blagodat. Kaže drugi, alhamdulillah, braćo, pa mi smo evo slobodni, bezbijedni. A onda kaže jedan od mladića, kaže, obori glavu i kaže, pa je vama jasno ko je nas sebi uzeo? Ko je naš gospodar? Ti kad pitaš čovjeka gdje radiš, ako radi u nekoj jakoj firmi, kaže, ja radim tu i tu, kaže, ju. Ako ima iz neke jake familije, pa ima dosta njih, pa pomažu jednu, kad mi smo od toga roda, od tog plemena. Kod ljudi Allah je dao, to je normalno, da se ponosiš se s onim što ti Allah dao kao pretpostavku. Naravno, zahvalan Allah. Ali zamisli koliko se trebaš ponositi time što si ti Allahu Dželešanuhu rekao, ti si moj gospodar. I Allah tebe sebi primio.